Najavom iz vlade, koju podržavaju i u Savezu nezavisnih socijaldemokrata u Istočnom Sarajevu, da će biti donet novi zakon o tom gradu, nimalo nisu zadovoljni u gradskom odboru Srpske demokratske stranke. Nastavlja se sistematsko uništavanje grada i podjela građana Istočnog Sarajeva, tvrde u SDS-u. Razlog su nedavne izjave ministra lokalne uprave i samouprave Lejle Rešić i načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiše Ćosića o novom zakonu o gradu Istočno Sarajevo. Ono što definitivno radimo ove godine jeste novi zakon o gradu Istočno Sarajevo. Zakon koji imamo sada na snazi je donesen 1996. godine. Mislim da je zaista došlo vrijeme da stvari uredimo na kvalitetan način. Treba preciznije definisati prije svega dio koji se tiče iz finansijskih izdvajanja iz budžeta grada za lokalne zajednice. Iz SDS-a odgovaraju da je grad Istočno Sarajevo jedina lokalna zajednica u Srpskoj koja ima suficit u budžetu, te da višak novca neće dijeliti ni Lejla Rešić ni Ljubiša Ćosić, već gradska skupština kako je i definisano zakonom. Smatraju da je politički cilj SNSD-a uništavanje grada Srpsko Sarajevo, čije je formiranje ozvaničio potpisom prvi predsjednik Republike Srpske. Ja sam borac prve kategorije, učesnik rata od početka do kraja i ovaj grad, glavni grad po ustavu Republike Srpske, je stvoren zahvaljujući borcima u Republici Srpskoj i ovom ovdje narodu. Lejla nema pravo da odlučuje šta će i kako će biti sa gradom Istočnim Sarajevom. Dirati u grad Istočno Sarajevo je isto kao dohvatiti u Dejtonski mirovni sporazum. Grad Istočno Sarajevo je pečat Republike Srpske. Sada se nekom šibicarskom politikom pokušava ostvariti koji politički poen. Spremni smo za borbu. Spremni smo na radikalnije mjere. Grad Istočno Sarajevo je grad građana Istočnog Sarajeva. A nije prčija ni jedne političke partije. Ovo što oni predlažu je sistematsko uništavanje grada Istočnog Sarajeva. To neće proći. U SDS-u ističu da je opština Istočno Novo Sarajevo jedina od 6 gradskih opština kojoj vlada Republike Srpske financijski pomaže. Koliko vlada Republike Srpske vodi računa o gradu i opštinama u kojima nije na vlasti SNSD, pokazuje podatak da je propalo sve što je u njihovoj nadležnosti. Olimpijski centar, Jahorina, Raop, Famos, Šumska gazdinstva. U SDS-u podsjećaju da je Srpsko Sarajevo prije 20 godina imalo klinički centar, a danas, zahvaljujući vladi Republike Srpske, Istočno Sarajevo nema ni bolnicu.